Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić održao je sastanak sa članom političkog biroa Centralnog komiteta Komunističke partije Kine Chen Wenqingom. Wenqing je i sekretar sekretarijata Centralnog komiteta Komunističke partije Kine i šef komiteta za političko-pravne poslove. Tim povodom Vučić se obratio na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV, na kom je naveo da je imao odličan sastanak sa Wenqingom. Odličan sastanak sa članom političkog biroa Centralnog komiteta Komunističke partije Kine, sekretarom sekretarijata i šefom komiteta za političko-pravne poslove, Chen Wenqingom. Potvrdili smo visok stepen saradnje naših zemalja u svim sferama društvenog života. Zahvalan sam Kini na podršci koju pruža teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije. Radujem se skorom susretu sa predsjednikom Xi Jinpingom, velikim prijateljem naše zemlje, napisao je Vučić.